Pa dobro, ovaj grupu u Tbilisiju, mislim da smo odigrali na jednom visokom nivou, da smo igrali dobru košarku, čvrstu košarku, da sem te, kažem, utakmice proti Španije, to je poluvremena proti Španije, smo igrali izvanrednu košarku, nikom nije bilo lako da igra sa nama, pa ni toj favorizovanoj ekipi Turske. Poslije tri pobjede iz grupe došli smo u Berlin, ukrstili sa ovom, što kažu, grupovom smrti, gdje su bili reprezentacije koje su prošle, Litvanija, Francuska, Slovenija i Njemačka. Mi smo kao treći otišli na Njemce. Večeras imamo trening, spremamo tu utakmicu protiv Njemačke. Sutra večer ćemo igrati kao što smo igrali u grupi. Pokušat ćemo da igramo čvrsto, agresivno u odbrani, disciplinovano napadu i naravno, kao i svim utakmicama, tražiti svoju šansu za eventualan prolazak. Opet protiv domaćina, 10.000 ljudi bilo je protiv nas u Gruziji, sutra se očekuje bude 15.000 u Mercedes Areni. Koliko nas je taj meč sa Gruzijom pripremljen, nešto tako? U suštini, bit će slična atmosfera, vjerojatno. U suštini, većina igrača odavde igra u tim nekim atmosferama, u svojim klubovima, igralo je do sad i u reprezentaciji, tako da to što će biti puna arena, za mene, a i za igrače, još samo veći izazov. Ljepše igrati utakmicu u sali pred 10-15.000 ljudi nego u praznoj sali, kako je bilo neke četiri utakmice u Tbilisiju. Tako da može samo biti veća motivacija i veći izazov za nas. Njemačka je izuzetna reprezentacija, pokazali su to, imaju nekoliko vrhunskih igrača, taj Šuder se ističe, međutim Low, Thijs, kako im parirati u odbrani, koliko ćemo imati težak zadatak da radimo to što smo najbolje radili u ovim pobjedama, igrali jako odbrani. Pa mi smo sa reprezentacijom Njemačke zadnje dvije godine igrali dvije takmice u nekim prozorima za evropsko prvenstvo, međutim to nije ta ekipa koja je tada igrala. To je potpuno druga ekipa u odnosu na te prozore. Individualno jedna od boljih reprezentacija u Europi. Kao što sam rekao, mi spremamo utakmicu, pokušat ćemo našom odbranom da te njihove individualne kvalitete svedemo na neki pristojan nivo gdje bi kroz to tražili šansu za eventualnu pobjedu na utakmicu.